Damjan Roganović i Dušan Petković uhapšeni su u Amsterdamu kao članovi OK zbog 115 kg kokaina. Kako saznajemo, uhapšeni Petković sin je pokojnog Ilije Petkovića, bivšeg fudbalera i selektora. Otac osumnjičenog Petkovića bio je čuveni Ilija Petković, slavni jugoslovenski fudbaler i selektor fudbalske reprezentacije Srbije i Crne Gore na Mundijalu 2006. godine u Nemačkoj, na koji je stariji Petković vodio i svog sina kao reprezentativca. Blic je ekskluzivno došao do zajedničke fotografije Dušana Petkovića i Roganovića, podsjetimo, oni su uhapšeni u zajedničkoj međunarodnoj akciji Tužilaštva za organizovani kriminal Srbije, BIA, MUP, nadležnih javnih tužilaštava Belgije i Holandije, Evropola i Eurojusta. Uhapšeno je 8 osoba i zaplenjeno ukupno 115 kg opojne droge kokain. U akciji kojom je rukovodilo srpsko tužilaštvo, slobode je lišeno 8 lica, dok se za preostalim pripadnicima organizovane kriminalne grupe traga, navodi se u saopštenju. Uhapšeni se sumnjiče za krivična dela udruživanje radi vršenja krivičnih dela i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Navodi se u saopštenju ovog tužilaštva, sumnja se da su pripadnici ove organizovane kriminalne grupe sa teritorije Južne Amerike organizovali transport veće količine opojne droge kokain u luku Rotterdam i dalje transport ove opojne droge do belgijskog grada Arlon, gde je u zajedničkoj akciji nadležnih državnih organa Srbije, Belgije, Holandije i Luksemburga ukupno zaplenjeno 115 kg te droge. Ova organizovana kriminalna grupa, koju čine Vračarac NEV, D, minus pripadnik TV Kavačkog klana, V, Stek, SEđ, L, A, L, KR, I, G, I, E, I, G, S, E, D, je koristeći registrovanu kompaniju koja se bavi preprodajom betonskih ploča, najpre kupovala takve ploče od jedne kompanije u Luksemburgu, a zatim vršila zamenu tih ploča betonskim pločama napravljenim u hangaru u belgijskom gradu Arlon, u koje su zatim sakrivali pakete sa kokainom. Prilikom intervencije policijskih snaga u Belgiji ukupno su pronađene 22 betonske ploče, od čega je u svakoj ploči bilo po 3 paketa kokaina težine od po 1 120 grama. Pored kokaina pronađenog u betonskim pločama, na licu mesta pronađeno je još 37 paketa sa ovom opojnom drogom, a ukupno je u hangaru u Arlonu pronađeno 103 paketa opojne droge kokain, neto mase 115 kg. Ova organizovana kriminalna grupa je kokain koji je pronađen u hangaru u Arlonu preko nemačke špediterske firme trebalo da distribuira do nemačkog grada Trier, a zatim do hangara te kompanije u Londonu radi dalje prodaje, dodaje se saopštenju tužilaštva.